Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. U Srbiji je u poslednja 24 sata testirano 17.460 ljudi, a koronavirus je potvrđen kod njih 5.129. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 47 osoba. Od početka epidemije od posledica zaraze u Srbiji je preminulo 2.529 ljudi. Na bolničkom lečenju je 9.499 pacijenata, a na respiratorima njih 353. U protekla 24 časa preminulo je još četvoro Čačana na COVID odeljenjima opšte bolnice. ČM 1957. godište, LD 1948. OB 1947. i JM 1932. godište. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 137 osoba, od kojih je 96 iz Čačka. Na COVID odjeljenjima hospitalizovana su 194 pacijenta, u respiratornom centru je njih 17, od kojih je 8 na respiratorima. U protekla 24 časa primljena su 23 pacijenta, otpušteno je 19, jedan je preveden u plavu halu gde su trenutno smeštena 32 pacijenta, a jedan pacijent transportovan je u Ivanjicu. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeleženo je 248 pregleda, od čega su 133 prva. Od 602 pristigla rezultata testiranja zabeleženo je 87 pozitivnih iz Čačka, iz Lučana 19, iz Gornjeg Milanovca 29 i iz Ivanjice 41 pozitivan. Imunolog i član kriznog štaba Srđan Janković izjavio je da on kao medicinski član štaba može da govori u ime svojih kolega i smatra da relaksiranje mera ne bi moglo da bude tema sednice u petak jer trenutna situacija to ne dozvoljava i ne opravdava. Janković je za televiziju Pink rekao da ne bi želeo da prejudicira nove mere, ali ne bi govorio ni o starim, osim o tome da se one moraju poštovati. Već nekoliko puta se dešava da se pred sednice kriznog štaba spekuliše ili citira šta će biti odluka na sednici, pa se stvara atmosfera da, ako naše razmatranje situacije tog trenutka ne rezultira novim, dramatičnim, spektakularnim merama, onda je sednica bila besmislena i uzaludna, naglasio je Janković. On je ocenio da situacija u bolnicama nije dobra, da je sistem opterećen do krajnjih granica, ali da on nije pukao jer se pacijentima i dalje pruža neophodna pomoć. Mnogi zdravstveni radnici ispali su iz stroja, ali ima onih koji i dalje rade, a sve kako sistem ne bi pukao. Zato je važno poštovati mere i ne okupljati se bez preke potrebe, naglasio je Janković. Da je umjesto pandemije taj problem požar, vidjeli bismo više solidarnosti, ali zašto smo manje solidarni kada je u pitanju pandemija, to je pitanje za analizu, rekao je Janković. Kada je reč o prelasku granice i ulasku u Srbiju, Janković je rekao da se nikome ne može zabraniti da uđe u svoju zemlju, ali da je važno štititi zdravlje, pa će zato od 20. decembra na granici biti neophodan PCR test ne stariji od 48 sati, u suprotnom određuje se kućni karantin od 10 dana. Janković je rekao da je dobro da prve vakcine ulaze u registraciju uz napomenu da deca za sada nisu ciljna grupa za vakcinaciju, a prioriteti će biti oni koji su najviše izloženi virusu i oni koji su od njega najugroženiji. Lekari okupljeni u udruženju Ujedinjeni protiv COVID-a, među kojima je veliki broj zdravstvenih radnika iz takozvane crvene zone, apeluju na građane Srbije da u noćima između 31. decembra i 2. januara ostanu kod kuće. Dočekajte novu godinu sa onima sa kojima inače živite. Ne odlazite u restorane, barove, klubove, na privatne proslave i javna okupljanja, poruka je koju lekari upućuju građanima.
Ujedinjeni protiv COVID-a ističu da je zaražen veliki broj ljudi, dodajući da se zaraza svakodnevno širi, da su bolnice prepune, kao i da su medicinski radnici na izmaku snaga. Zdravoj pameti, kako kažu, ne treba ni policijski čas ni vanredno stanje. Lekari ističu da je ovo vanredna, zaista vanredna situacija i da se tiče svih nas. Pokažite solidarnost sa zdravstvenim radnicima, pokažite da ste odgovorni tako što ćete za vrijeme praznika ostati kod kuće, a krsne slave ove zime obeležiti u svom domu sa svojim ukućanima bez pozivanja gostiju. Odnosite se sa pijetetom prema svim žrtvama ove epidemije. Nazdravite za zdravlje svih koje volite, za zdravlje onih koji vam žele dobro i za vaše zdravlje i poželite svima mnogo lepšu i bolju novu godinu. Ostanite zdravi kod svoje kuće, apeluju lekari iz Udruženja Ujedinjeni protiv COVID-a. Da je novu godinu najbolje proslaviti samo u krugu porodice, poručuje imunolog i član kriznog štaba Srđan Janković, koji ocenjuje da bi okupljanja i praznične proslave novu godinu već na njenom početku učinila lošijom, naglasivši da u ovim trenucima nemamo prostora da situacija bude gora nego što jeste. Sličan stav ima i epidemiolog Predrag Kon, koji smatra da je nerealno očekivati da će koronavirus nestati do nove godine i dodaje da je zato i nerealno planirati doček. Ljudi žele da ovoga svega nema i to razumem, ali ga ima i nije realno da će nestati do nove godine i nije realno planirati doček. Najpametnije bi bilo da svi ljudi u svojim domaćinstvima proslave slave i da se pripreme i za katolički Božić i za novu godinu, naglašava Kon. Epidemiolog Branislav Tijodorović navodi da nova godina može da se slavi ako se okupi petoro ljudi uz maske i distancu, dok je Božić, kako kaže, porodični praznik i tako bi trebalo i da ostane. Sa stavovima kolega iz kriznog štaba saglasan je i državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek, koji je uveren da može jedna nova godina da prođe bez pompeznih slavlja, dodajući da bismo tako bili bliži pobedi protiv koronavirusa. Ove godine po deveti put u Čačku se realizuje velika humanitarna božićna akcija Neka se svako dete raduje Božiću. Idejnom tvorcu Igoru Jeriniću i kolu srpskih sestara Nadežda Petrović motiv je da za Božić, naš najveći praznik, kada je svaka porodica na okupu, ne sme biti onih koji sede za praznom trpezom. Akcija je počela 10. decembra i traje do 5. januara 2021. godine, a ove godine se sprovodi pod sloganom Budi čovek ne samo u doba korone. Kao i svih prethodnih godina pozivamo sve naše sugrađane kao fizička lica i pravna lica da se uključe u akciju, ko može finansijski, ko ne sa nekim prigodnim poklonima. Ideja jeste da bude što manje ljudi koji će dočekati ove praznike na, ajde da kažemo, nedostojanstven način. Znači, bitno je da ima što više ljudi koji će obezbediti sredstva, što u robi, što u hrani, što u kućnoj hemiji, igračkama, znači ko šta može. Poziv je otvoren i ove godine. Cilj akcije je da se za siromašnu decu obezbede božićni paketići sa hranom, slatkišima i igračkama, a za porodice koje su u stanju socijalne potrebe, višečlane porodice i pojedinim penzionerima koji imaju male penzije, obezbede paketi hrane i sredstva za higijenu. Spiskove sa najugroženijim čačanskim porodicama obezbedila je humanitarna organizacija Kolo srpskih sestara Nadežda Petrović. Naše kolo ima uredne spiskove koje možemo da vam pokažemo, ime, prezime i pogledajte, to je 254 porodice puta dece, znate, i svake godine u našim prostorijama znači se podeli se preko 2000 paketa samo tog dana kada delimo, a plus svakodnevno u prostorije dolaze nevoljnici, jer oko nas je mnogo onih čija nas tuga opominje. Prošle godine podeljeno je 2000 paketa, a ovoga puta podela će biti 5. januara sljedeće godine u prostorijama Kola srpskih sestara u Čačku u skladu sa propisanim COVID merama zbog izbjegavanja gužvi radi zaštite građana. Svi koji žele da pomognu mogu se javiti u prostorije Kola srpskih sestara, a tamo i pronaći brojeve telefona osoba za kontakt.
Rano jutros počela je isplata jednokratne pomoći za penzionere u iznosu od 5.000 dinara, rekao je ministar financija Siniša Mali i dodao da očekuje da će novac leći na račune penzionera već danas. On je za televiziju Pink rekao da će pomoć biti uplaćena za 1.717.000 penzionera. To je 5.000 dinara jednokratne pomoći i kruna ekonomskih mera sa kojima je vlada Srbije izašla još u martu ove godine kada je krenula pandemija koronavirusa, rekao je ministar. On je naveo da penzionere očekuje od 1. januara i povećanje penzija od 5,9% po švajcarskoj formuli. Ministar financija kaže da će do kraja godine priliv stranih direktnih investicija u Srbiju dostići 2,3 milijarde evra, što je ocenjuje neverovatna cifra i naglasio da ni jedan strani investitor nije odustao od ulaganja u Srbiji, uprkos pandemiji virusa korona koja je poremetila mnoge planove. Iako je 2020. godina uslovila prekide brojnih sportskih takmičenja kao i nedolazak određenog broja ekipa na letnje pripreme na Zlatibor, tereni Švajcarije bili su i ovog leta zauzeti. Nismo imali ni jedan slobodan termin. Sve ekipe iz zemlje su bile upućene, znači, pre svega na Zlatibor. Imali smo situaciju da su nam se dve ekipe, Čukarički i Rad, vratili po dva puta, znači, na pripreme u toku ove sezone. Tako da sa te strane je plan vezan za sam kompleks fudbalskih terena Švajcarija ispunjen. Prema njegovim rečima, od svih sektora koje ova ustanova obuhvata, najviše promjena u poslovanju pretrpao je Dom kulture. Neke od tradicionalnih manifestacija, kao što su Sajam rakije u Šljivovici i Sabor trubača, nisu održane zbog epidemije. Mada smo i tu uspjeli da održimo festival Deca među narcisima, koji je bio ove godine bolji nego svih prethodnih, sa gostima kao što su Ljubivoj Ršmović, Andrija Milošević, Tode Nikoletić. Na slikarsku koloniju Trnava, u nekom izmenjenom obliku, gde su slikari izašli u susret, svi uradili radove na zadatu temu, postali radove i tu izložbu je moguće videti online, znači na našem sajtu. Nedavno je na lokalnom parlamentu usvajanjem novog budžeta 35 miliona dinara opredeljeno za izgradnju novih slačionica i rekonstrukciju kompleksa Švajcarija, što će biti prioritet ustanove u narednom periodu. Mi smo morali da uradimo te slačionice da bismo ispunili standarde koje Fudbalski savez propisuje za takmičenje, za rang takmičenja gde igra Zlatibor. Naravno, tu će biti potrebno i veći radovi na samom fudbalskom stadionu, terena, pre svega znači na tribinama i tom dijelu koji se tiče pristupa samom stadionu. Pored toga, u ovoj godini smo započeli izradu projekta rekonstrukcije Doma kulture u Čajetini. Filmski centar je odobrio sredstva na konkursu gdje smo dobili novac i zaključili ugovor da pristupimo rekonstrukciji same sale Doma kulture, pre svega izdizanja nivoa tamo gdje se nalazi publika, drugačiji raspored stolica, digitalizaciju same sale, klimatizaciju, protipožarni elaborat i sve ono što je neophodno da bi taj Dom kulture i ta sala konačno dobila svoju punu funkciju. Plan je da sljedeće godine preko Filmskog centra također nabavimo digitalni projektor za Dom kulture u Čajetini. Dvorana u Čajetini radila je neometano po pitanju odigravanja utakmica i održavanja treninga uz sve neophodne mere bezbednosti. Također u njoj su se održavali treninzi ekipa koje su učestvovale na nedavnom turniru ABA 2 lige. Sponzor vremenske prognoze. Premier taksi. Više o taksija. Za petak se prognozira umereno do potpuno oblačno, mestimično sa maglom, uz lokalnu pojavu rosulje. Vetar slab promenljiv, jutarnja temperatura u Čačku 1, a najviša dnevna 7 stepeni. Do kraja sedmice česta pojava magle i niske oblačnosti, koja će se u nižim predelima, po kotlinama i duž rečnih dolina zadržavati tokom većeg dela dana uz lokalnu pojavu kiše, a od ponedeljka sa periodima sunčanog vremena u košarskom području jugoistočni vetar u pojačanju. Dnevne temperature oko ili malo iznad proseka za ovo doba godine. Superkorpa svaki dan.
friolada i kapri torta, 936 dinara po komadu. Eurokrem i blok tabla, 39,90. C. Mlevena kafa, 200 grama, 169. Prašak Merix, više vrsta, 379,90. Povoljno, domaće blizu. Vaš MD Produkt Plus. Nova Škoda Octavia. Škoda. Simply clever. Uživajte u sitnicama koje donose radost. Slavite svaki dan kao praznik. Poklonite ljubav jedni drugima. A mi vam u Simpo salonima poklanjamo sjajne gotovinske popuste na sav nameštaj do kraja decembra. Iz naše kuće, za vaš najudobniji dom. S ljubavlju, Simpo.